Nije čest slučaj u Srbiji da javna preduzeća svojim uspešnim poslovanjem zarađuju dovoljno novca za troškove plata i poslovanja. Ključ uspeha je posmatranje funkcionisanja lokalne samouprave kao jedne kuće gde svi funkcionišu kao tim. Javna preduzeća zarađuju za sebe i za svoje zaposlene. Znači, koliko rade, koliko se trude, toliko sredstava imaju. Funkcionišu jako dobro. Ali tu je još jedna stvar jako važna, da smo mi veliki broj poslova povereni našim javnim preduzećima. Uzimam uvijek za primjer održavanje javne rasvete, gdje smo imali strašne troškove, oko 500.000 evra na godišnjem nivou, gdje smo to smanjili na 100.000 evra i možda ispod, kad smo dali to javno preduzeće Čistoće koje je formiralo radnu jedinicu za održavanje javne rasvete i gdje smo tu bliže i mnogo lakše komuniciramo i sarađujemo i mnogo bolje to funkcioniše. Tako da javna preduzeća su veoma stabilna i ja sam jako zadovoljan radom javnih preduzeća. Nemamo problema, prosto to govori da javna preduzeća rade dobro. Prema rečima predsjednika Radinovića, opština Stara Pazova će nastaviti da izdvaja značajna novčana sredstva za pomoć svim javnim preduzećima u vidu obnavljanja voznog parka sa ciljem što boljeg poslovanja istih. Iako nije u obavezi, česti slučaj da se opština uključi u pomoć oko obnavljanja opreme za potrebe MUP-a kao i vatrogasne službe.